بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي زاهولا بريبادا الله تبارك وتعالى ونيجا pomoć i uputu tražimo. Svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on i da je Muhammed alihi salatu wasalam njegov rob i njegov posljednji poslanik koga Allah tebareke ve taala uputi na pravi put i dopućenih, a koga on subhanahu wa taala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistiniti govor Allahov govor, a najbolje upute uputa poslanika alihi salatu wasalam, a najgore stvari u vjeri su novotarije. A zatim, na prošlim džumama govorili smo o Allahovom nadzoru svojih robova. To jeste da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala vidi ono što ljudi rade, čuje ono što ljudi govore i da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala dobro zna ono što ljudi nose u svojim srcima i ono o čemu ljudi razmišljaju. Što znači da šta god kažeš, svejedno rekao to tiho ili podignutim glasom uzvišeni Allah za to zna. Šta god da uradiš, javno ili tajno, Allah subhanahu wa ta'ala to vidi. Šta god da u svom srcu nosiš i ono o čemu razmišljaš, uzvišeni stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala sve to zna. Ovu temu smo pojašnjavali kroz nekoliko tačaka. Tako da nam je ostala još jedna tačka koja je ujedno i posljednja, a to je priče iz života onih koji su bili svjesni Allahovog nadzora. Ili priče iz života onih koji su bili ubijeđeni da ih Allah subhanahu wa ta'ala vidi u svakom trenutku i da Allah dobro zna ono što oni rade. Prvu priču koju ćemo spomenuti je vezana za jednu djevojku iz vremena Omera radijallahu anhu, drugog pravednog halife muslimana. Prenose da je Omer radijallahu anhu kao halifa muslimana, kao predsjednik islamske države tada u tom vremenu, imao običaj da hoda po gradu, da vidi šta radi njegov narod i da čuje šta ljudi govore, jesu li zadovoljni, nisu zadovoljni itd. jer je bio svjestan odgovornosti kojemu je Allah subhanahu wa ta'ala zadužio, a to je da bude predsjednik države u kojoj žive ljudi prema kojima mora biti pravedan. Pa ima običaj da hoda po gradu. Pa je tako učinio ovoga puta, hodao je po gradu i čuo iz jedne kuće glas jedne starice koja kaže svojoj kćerki: pomiješaj vodu sa mlijekom. To jeste, pomiješaj vodu sa mlijekom koje je namijenjeno za prodaju. Zbog čega? Da bi dobili što veću količinu, da bi to prodali, da bi normalno više zaradili. A ova njena kćerka njoj kaže: o majko, znaš li ti da je Omer, vođa muslimana, zabranio da se voda miješa sa mlijekom? Zbog čega? Zato što je u tome prevara kupcu. Kupac dođe, hoće da kupi mlijeko i smatra da je kupio mlijeko 100%, a neko mu proda mlijeko pomiješano sa vodom. Pa kaže ova njena kćerka: znaš li ti da je Omer zabranio da se pomiješa voda sa mlijekom? A ova starica tada u tome trenutku nemaru prema Allahu subhanahu wa ta'ala kaže: a gdje je Omer pa da nas vidi? Drugim riječima, ovdje nema niko osim ja i ti. Pomiješaš vodu sa tim mlijekom i gotovo, gdje Omer da nas vidi? A ova kćerka njoj kaže: o majko, ako nas Omer ne vidi, gospodar Omerom nas vidi. O majko, ako nas Omer ne vidi,
Ako se možemo njega sakriti, ako možemo njega prevariti, ako možemo njega krijući to uraditi, gospodara Omerovog, to jeste Allaha subhanahu wa ta'ala, ne možemo prevariti, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nas vidi. Pa kad je to čuo Omer riječi te djevojke, odmah je požurio da oženi svoga sina njom, svog sina koji zvao Asim. Pa ga je oženio s ovom curom. Pa su dobili kćerku. Pa se ta kćerka udala za čovjeka koji se zvao Abdulaziz. Pa je rodila sina koji se zvao Omer. Omer, sin Abdulazizov. A znate li koji je on? To je jedan od pravednih halifa muslimana. Jedan od pravednih vođa muslimana. Koji je bio izuzetno učen i bogobojazan i skroman pored toga što je bio vladar muslimana. Pogledajte beričeta straha od Allaha. Pogledajte beričeta toga da se neko boji Allaha subhanahu wa ta'ala i kada ga niko ne vidi. I kada je daleko od ljudi. Pogledajte beričet koji je Allah subhanahu wa ta'ala dao kada je ova cura u pitanju. Prva stvar, udala se za sina predsjednika države u to vrijeme. I to ne bilo kakvog predsjednika, nego Omera radijallahu anhu. Za kojeg je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vrata nereda su zatvorena dok je on živ. Vrata nereda među muslimanima su zatvorena, dakle nema mogućnosti da bude nereda dok je on živ. Za njegovog sina, pa Allah subhanahu wa ta'ala počasti kćerku, pa tu njenu kćerku počasti dobrim čovjekom, pa nakon toga počasti je djetetom Omerom koji će biti halifa i to pravedni vođa muslimana. Druga priča je vezana za jednog pastira. Spominje se da je Ibn Omer sin Omerov. Ovo je malo čas bio Omer, a sad je sin njegov, Ibn Omer. Spominje se da je prolazio pored jednog pastira u pustinji. I kaže mu, prodaj mi jednu ovcu. Dakle, da ga iskuša, da vidi je li iskren ili nije iskren. Kaže, prodaj mi jednu ovcu iz ovog stada. A ovaj pastir kaže, ja sam samo rob. Meni je ovo stado povjereno u emane, da ga čuvam. Drugim riječima, ne mogu ti ja prodati nešto što ne posjedujem, ja, to nije moje. Nego je to nekog drugoga, ja samo sam pastir i ništa drugo. Kaže, ja sam rob, samo kojem je ovo stado povjereno na emane, da ga čuvam. Pa mu reče Ibn Omer, pa kaže gazdi da je jednu ovcu vuk pojeo. Kaže mu, vuk je pojeo gotovo. Pa kaže ovaj mladić, u čijem srcu je bilo imana i vjerovanje i strah od Allaha, i svijest je da ga Allah vidi, kaže, a šta ću reći Allahu? Drugim riječima, ja mogu gazdu prevariti. Ja mogu smisliti neku priču, ne jednu, nego više. Međutim, šta ću Allahu reći? Šta Allahu da kažem? Od kojeg ne mogu da se sakrijem. Šta će reći Allahu na sudnjeme danu, jer je svjestan da će čovjek doći na sudnjeme danu i da će njegovi dijelovi tijela pregovoriti. Na sudnjem danu kada dođe čovjek, Allah će dati da dijelovi tijela pregovore. Da pregovore i ruke, i noge, i uši, i oči, dijelovi tijela. Pa će ruke reći svakog onoga koga si udario, ili koga si ubio, ili čiji metak si ukro. Pa će noge reći gdje su hodale prema kojem grijehu. Pa će uši govoriti onome što si slušao. Pa će oči govoriti onome što si radio. Čak i zemlja na kojoj si grijehe činio, na dijelu zemlje na kojem si grijehe činio, će svjedočiti protiv tebe da si tad i tad na tom i tom mjestu određeni grijeh počinio. I to odabrani Allahovi robovi bogobojazni znaju. I zbog toga kaže ovaj pastir, a šta ću Allahu reći? A šta ću kad dođem na sudnji dan, pa kad moji dijelovi tijela budu protiv mene svjedočili, šta ću tad Allahu subhanahu wa ta'ala reći? Pa kad je čuo Ibn Omerove njegove riječi, riječi ovog pastira, koji nije bio ulema, koji nije bio tumač Kur'ana, koji nije znao hiljade hadisa na pamet, pastir, kad je čuo ove njegove riječi, zaplakao i poslao je da se ovaj rob, dakle pastir ali rob, da se oslobodi. I to on prilikom rekao je, riječi koje su te oslobodili na ome svijetu, to jeste riječi koje su te oslobodili robstva, bio si rob, pa si izgovorio te riječi koje si izgovorio, pa si sad oslobođen, riječi koje su te oslobodile robstva na ovome svijetu,
molim Allaha da te oslobode na danu kada Allaha sretneš. Molim Allaha da te oslobode na danu kada Allaha sretneš, subhanahu wa ta'ala. I ovome je der svakom čovjeku koji preuzme neki emanet, koji uzme nešto da radi, bilo koji posao. Ako si automehaničar, došao ti je čovjek da mu nešto popraviš, uzeo si u emanet da mu to odradiš na taj način, mora tako da mu odradiš. Ako te on ne vidi, Allah te vidi. Ako si autoelektričar, isto tako. Ako radiš na baušteli, preuzio si emanet da odradiš određeni posao onako kako jeste. Nema nakon toga plati baulajteru ili ne znam kome da mi ovo nema veze, nek prođe ovo. Nek prođe ovi zidovi krivi, nek prođe ove ploče ovakve kakve jesu. Nema toga. Toga nema. Nego si preuzeo, dogovorio se kako ćeš taj posao da uradiš. I kako se od tebe traži, mora da ga odradiš 100% onako kako se dogovorio. Ako vjeruješ da te Allah vidi, subhanahu wa ta'ala. Jer ako pobegneš poslodavcu i ako njega slažeš, i ako kod njega nađeš krivinu, i ako na kvaran način naplatiš, doćeš na sudnji dan pa ćeš to platit se vapima, onda kada ti najteže bude. Zbog toga musliman mora o tome da vodi računa i nije bitno koliko ćeš zaradit para i novca, bitno je kako ćeš zaradit. I to nemoj nikada zaboraviš. I vidite slučaj ovoga pastira, on je bio rob. Rob čuvao ovce, pa mu je Allah subhanahu wa ta'ala dao. Zbog toga se Allaha bojao da bude oslobođen. Treća priča koju ćemo spomenuti je vezana za čovjeka koji se zove Mubarek. A žive otprilike prije 1300 godina. Spominje se da je u tom vremenu živio čovjek koji se zvao Nuh, sin Merjemin. I da je bio izuzetno ugledan i bogat. A pored toga je bio lijepoga ponašanja i dobar musliman. I spominje se da je imao izuzetnu lijepu kćerku koja je isto tako bila bogobojazna. I imao je ovoga roba koji se zvao Mubarek. Ovaj rob nije imao nešto od dunja luka, ali je imao najvredniju stvar što može biti na ome svijetu, a i na buduće, koja će mu koristiti, a to je bogobojaznost. Allaha subhanahu wa ta'ala se bojao. Pa se spominje da je ovaj Nuh, dakle njegov gazda, jedne prilike mu naredio da ode u bašću i da vodi račun o toj bašći, da pazi i da čuva njene plodove. Pa je Mubarek tako i uradio, otišao i tu na tome mjestu u toj bašći boravio 2 mjeseca. I rekao mu je ovaj gazda, boravi i vodi račun o tim plodovima, ja ću doći kod tebe. Poslije 2 mjeseca je došao kod njega i sve u hladu jednog drveta. I kaže, donesi mi grožđe. I ovaj mu Mubarek donese grožđe, on proba jedno zrno, kaže ovo je kiselo, donesi mi drugo, on mu donese drugo, proba, kaže ovo je kiselo. Donesi mi treće, on mu donese treće, on proba, kaže ovo je kiselo. I nakon toga se naljuti. Nakon toga se naljuti i kaže, ja ti tražim da mi doneseš zrelo grožđe, da mi donese zeleno. Praviš li ti razliku između slatkog i kiselo? Malo se naljutio. Pa mu kaže Mubarek, tako mi Allah, ti si mene poslao da pazim ovu bašću i njene plodove, a nisi me poslao da jedem od ovih plodova. Tako mi Allaha, ja još nisam pojeo ni zrno od ovoga grožđa. Tako mi Allaha, ja nisam pojeo ni zrno od ovoga grožđa. 2 mjeseca boravio od bašće. Da je neko od ljudi iz ovoga vremena boravio u toj bašći, ja mislim cijela rodbina bi se zaposlilo i okoristilo te bašće i to Allahu alem kako bi se rosilo. Ne bi možda na leđa, nego bi se koristile jahače životinje. Kaže, nisam ni jedno zrno, zamislite, 2 mjeseca u bašću, on uopšte ne zna koje je grožđe slatko, koje nije. Kada tako mi Allaha, ni jedno zrno nisam probao. I to nisam radio zbog tvojeg nadzora ili nadzora nekog drugog, nego zbog Allahovog nadzora kojem nije skriveno ništa na zemlji ti na nebesi. Pa se to svidjelo ovom njegovom gazdi i kaže, hoću nešto da se posavjetujem sa tobom, da me nešto posavjetuješ. Jer su muslimani jedni drugima savjetnici, a munafici jedni druge varaju. Pa kaže, imam kćer, prosio je taj čovjek i prosio je taj čovjek. I oni su ugledni, imaju imetka. Za koga da ju dam?
Pa kaže Mubarek, u predislamsko vrijeme, prije nego se pojavio Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kod mušrika, prije nego što je došao islam, u to vrijeme su se ženili i udavali zbog porijekla. Dakle, to su gledali. Jevreji se žene i udaju zbog imetka, a kršćani se žene i udaju zbog ljepote. A u vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem su se ljudi ženili i cure udavale zbog lijepog ponašanja i vjere. A danas u vremenu u kojem mi živimo se ljudi žene i cure udaju zbog ugleda i imetka. A čovjek će biti sa onim koga voli. Ako oponaša jedan narod, on njemu i pripada. Dakle, spomenumo kako se narodi obhode kad je u pitanju ženitba i udadba. Pa mu kaže, ako oponaša neki narod, u slučaju da se desi, da oponašaš neki od ovih naroda, mimo Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i vremenu u kojem on živio, pa takav tome narodu i pripada. Pa se to svidjelo njegovom gazdi i kaže, razmišljao je, nije vidio nikoga boljeg za svoju kćerku od Mubareka. Pa kaže, oslobađam tu ime Allah. Dakle, nisi više rob. Ovi propisi robova su posebni propis u islamu. Moraju da se nauče. Da se čovjek ne začudi, ovako čovjek bogobojazan bio rob. To se dešavalo u to vrijeme i to ima sve svoje propise. Ako Allah subhanahu wa ta'ala lakša nekad da se pregovori o tome kakvi su propisi robova u islamu i kako je bilo tada u tom vremenu u kojem je živio poslanik ili satosa. Kaže mu ovaj gazda, oslobađam te u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, nisi više rob, sad si slobodan čovjek. I nakon toga mu kaže, ja ne vidim nikog prečeg i boljeg za moju kćerku od tebe. Kaže mu Barek, ponudi svoju kćerku. I on ode svoje kćerke i kaže, razmišljao sam o tvojoj udaji, šta ti misliš da se udaš za Mubarek? Kaže, jesi li ti zadovoljan s tim, oče, da se ja udam za njega? Ja nemam s tim nikakav problem. I uda se ona za Mubarek, ta njegova kćerka. I rodi mu sina Abdullaha. Abdullaha, sin Mubarekov. Znate li ko je Abdullaha, sin Mubarekov? On je živio u drugo hidžretsko stoljeće. To je jedan od najvećih učenjaka toga vremena. I boraca na Allahovom putu, subhanahu wa ta'ala. Poslušajte samo dva učenjaka šta su o njemu rekla. Kaže, jedan islamski učenjak zove se Sufjan Seuri. Znači, ovo su imena veliki učenjaka. Ne može čovjek da izvaga koji je veći učenjak, koji ima više ibadeti, koji je bogobojazni. To ne može da se izvaga. Kaže, Sufjan je Seuri, poznat islamski učenjak, govoreći o njemu. Kaže, poželio sam da u toku cijelog svog života samo jednu godinu budem ko Mubarek. Poželio sam ko Abdullah ibn Mubarek. Poželio sam da u toku svog života samo jednu godinu budem kao što je Abdullah sin Mubareko. Međutim, ne uspijevam ni tri dana. Međutim, ne uspijevam ni tri dana. Sufjan Seuri je bio poseban pobožnjak. To kad čitate o njemu koliko je bio pobožan, da čovjek ne povjeruje. Kaže, ne uspijevam ni tri dana da budem poput ovog Abdullaha. Isto tako se prenosi. Da je Sufjan ibn Ujejne rekao, kad je u pitanju Mubarek, razmišljao sam o ashabima i razmišljao o Abdullahu sinu Mubareku. Razmišljao sam o ashabima, to su najbolji muslimani nakon poslanika alejhi salatu vesselam. I o Abdullahu sinu Mubareku. I nisam vidio da ashabi imaju vrijednosti nad njim, osim to što su bili sa poslanikom alejhi salatu vesselam i to što se s poslanikom zajedno borili. To je ta njihova vrijednost. Što se tiče drugih stvari, od ibadeta i tako dalje, nisam vidio razliku između ashaba i njega, osim u tome što su ashabi bili s poslanikom alejhi salatu vesselam i što se borili zajedno s poslanikom alejhi salatu vesselam. To je posebna vrijednost. Isto tako se prenosi da je on njene prilike upita,
Zbog čega nakon namaza ti ne sedneš malo sa nama? Ovo ukazuje koliko je vodio računa o vremenu i kako nije htio sa svakim da sedi. Kažu, zašto ti ne sediš sa nama nakon namaza? Kaže Abdullah ibn Mubarak, kaže, ja sedim sa ashabima i tabiinima, čitajući ono što su oni napisali i ono što su oni govorili. Šta ja imam da radim s vama? Vi ste samo ljudi koji govore. Ja se družim sa ashabima, sa najboljim muslimanima. I tabiinima, kako? To je generacija posle ashaba kroz knjigu. Čitam ono što su oni pisali, ono što su oni govorili, tako. Ja se družim sa njima, ja nisam bez društva. Neka čovjek misli, ako se s nekim ne druži, on nema nikako društva. Međutim, odabrani Allahovi robovi najviše vole da se druže sa prvim generacijama. Otvoriš knjigu i čitaš o ashabima. Šta će ti bolje društvo? Da se družiš sa Ebu Bekrom, sa Omerom, sa Osmanom, sa najboljim ljudima. Da čitaš ono što su oni govorili, ono što su oni radili, koliko su islam pomagali itd. Da učiš Kur'an, da čitaš hadise poslanika, ali je sad to sram. Nisi nikad sam. Uvijek si s njigom. Allah subhanahu wa ta'ala je svakako s tobom. I mnogo drugih izreka islamskih učenjaka, lijepi kada je on u pitanju, i njegovih lično izreka. I zadnja priča koju ćemo danas spomenuti je iz ovog novijeg doba. Desila se u Saudijskoj Arabiji, u gradu koji se zove Kasim. Spominje se da tada u tome vremenu su bile kuće od gline i da u tome vremenu nekoliko dana konstantno padala kiša. I da zbog te velike kiše trgovci nisu mogli odlaziti svojim dućanima, a isto tako je bilo teško ljudima da odlazi da trguju. I znalo se u tome vremenu otprilike koji trgovci imaju najviše imetka. Pa je jedan čovjek iz toga mjesta otišao jednom trgovcu koji je bio bolestan i tada u tome trenutku je bio toliko bolestan da je bio na postelji. Otišao je tom trgovcu i tražio od njega novcu zajam. Kaže, daj mi toliko i toliko, hoću da pokrenem neki posao, čim zaradim, ja ću ti vratiti. I ovaj trgovac, poznavajući tog čovjeka, izvadi iz podnjestuka svoj novac, izbroji ovom čovjeku koliko mu treba i kaže, bujrum. I ovaj čovjek se okrene i vidi gdje je moj imetak, gdje drži ovaj trgovac imetak i dođe mu ideja da ukrade ovom trgovcu ovaj imetak. I kad je nastupila noć, nakon što je trgovac zaspao i njegova žena sa njim normalno, imali su jednu kćerku, malu. I ona je bila sa njim u sobi. I kad je nastupila noć, ovaj čovjek što je tražio zajam, dođe u njihovu sobu, a tada u tome vremenu su imali samo tu jednu sobu, to smatrala kućom u tome vremenu, imali su tu jednu sobu, imali su ispred veliko dvorište. I kiša je padala te noći. A to dvorište nije bilo natkriveno. I on je došao u sobu, uzeo to dijete i iznio napolje. Iznio je u dvorište. Šta je htio sa ovim? Htio je da se ovo dijete zaplače, da njegova majka ustane i da izađe u dvorište, s obzirom da je ova bolest i da se ne pomera, on će ući u sobu, uzeti šta mu treba i otići. I kad je majka čula plač svog djeteta, ustala je i posumnjala je da je neko uzeo njeno dijete iz nju u dvorište, jer je nemoguće da toliko malo dijete može samo izaći. Posumnjala je da je to neko uradio. I probudila svog čovjeka i kaže, hajde sa mnom, kaže, ja sam bolestan, ne mogu. I oni insistirali, na kraju ga je natjerali, on je ustao jedva, naslonivši se na nju i polako su izašli u dvorište. I sad, po planu ovog lopova, je spalo mnogo bolje nego što on planirao. Ne planirao samo da ona izađe, međutim sa sobom izašli. Po njegovim proračunima, sve otvoreno, bolje ne može biti. I on je oboje izašli, on uđe, uzme novac, zna gdje je, uzme novac, i kad je htio da izađe, Allah subhanahu wa ta'ala odredi da se struši taj krov. I on padne po tim ruševinama mrtav. I čuju komšiju, stanu u komšiji, izađu da vide šta je. I vide ovog trgovca svojim suprugom i sa djetetom napolje. Vidjeli šta se desilo, smjeste ga kod njih u njihovim kućama do jutru. Kad je osvanulo jutru, kiša prestala, sunce granulo. Otišli da vide šta je sa kućom. Zahvali Allahu, niko nije poginuo, nikom se ništa nije desilo itd. I nađu pod ruševinama lopova koji u rukama drži novac. Miskin, jadni, zaboravio Allaha, pa je Allah njega zaboravio.
zaboravio miskin da Allahu ne može ništa da umakne i da se ništa ne dešava osim Allahovom dozvolom. Ništa. Ni najmanja stvar. Na nebesima i na zemlji ne može da se desi osim da to Allah dozvoli. Nećeš moći ukrasti osim da ti Allah dozvoli. Nećeš moći prevariti osim da ti Allah dozvoli i onoliko koliko ti On dozvoli. I vidimo slučaj ovoga čovjeka. Allah subhanahu wa ta'ala ga je ponizio. Zamislite da čovjek umre ko lopov. Sa novcem u ruci. Da ga Allah tako ponizi. Da umre u tome grijehu, veliki grijeh kod Allah subhanahu wa ta'ala, i da to vide svi ljudi. Kažemo Allah subhanahu wa ta'ala, molim da oprosti mene, vam budu trebati.